Proteklog vikenda cela beogradska Ada Ciganlija je mirisala na pečene paprike i ajvar, jer su se tu okupili finalisti i ljuti protivnici u takmičenju Izađi mi na teglu. Na letnjih 29 stepeni nije bilo lako peći paprike i stajati pored vrele šerpe, ali se svih 30 finalista u dobrom raspoloženju junački borilo za titulu najboljeg u Srbiji i svi su verovali da to laskavo priznanje pripada baš njima. Mi smo, znači, prošle godine bili ovde i kao pobednici u Nišu osvojili smo drugo mesto u Srbiji. I evo nas opet i hoćemo stepenik više, a ekipa smo, a sad opušteno, tako da, znači, za nas je ovo druženje, zezanje, opušteno, nama ništa nije neki prioritet. Pa mi smo u Beograd došli kvalifikaciono, pobedili smo u Zaječaru u našem gradu, prijavili smo se prvi put ove godine, izabrali smo ekipu po lepoti, ekipa je sastavljena od 6 žena i mene kao kapitena muškarca i pobedili smo i vrlo smo ponosni na to i došli smo sad u Beograd da pobedimo. Lep miholjski dan i primamljivi mirisi sa Ade privukli su oko 15.000 Beograđana koji su se družili sa majstorima ajvara i tragali za svojim gastronomskim favoritima. Rezultatima ove 6. sezone izuzetno su zadovoljni i organizatori. Ako cenimo po interesovanju učesnika i broju posetilaca koje smo imali u 6. sezoni, definitivno mogu da kažem da je najuspešnija do sada. Uvek se tražilo mesto više u svakom gradu. Po mesec dana unapred su se čak prijavljivale naše takmičarske ekipe. A ono što bih posebno da istaknem jeste da pohvalim mnoge gradove koji su u odnosu na prošlu godinu zaista nekako odskočili, potrudili su se i što se tiče organizacije i ukrašavanja štandova i prosto atmosfere koju su doneli na naše takmičenje. Vlada je onaj zdrav takmičarski duh koji mi upravo i želimo da podstaknemo time što sve obezbeđujemo takmičarima što je potrebno i od uslova i od namirnica. U protekle 2 meseca su se za titulu majstora ajvara takmičile ekipe 30 gradova u Srbiji, a pobednici tih lokalnih šampionata stigli su u Beograd na finale. U početku je ovaj karavan bio zamišljen kao lepa i zabavna turistička atrakcija, ali je na zadovoljstvo svojih kreatora postao i motor ekonomskog razvoja za mnoge porodice. Jedan od osnovnih ciljeva naše manifestacije upravo to da ne budemo samo zabavno-takmičarska manifestacija, nego i privredno-turistička, ali i da podstičemo razvoj preduzetničkog duha. Posebno smo ponosni na to što je preko 20 domaćinstava podstaknuto dobrim uspehom i plasmanom na našem karavanu pokrenulo svoju proizvodnju. Pa smo mi sada u ovoj sezoni uspeli uz pomoć Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i uz podršku Privredne komore Srbije da pokrenemo i edukativni centar Izađi mi na teglu, koji je zapravo svojevrsna pomoć malim proizvođačima i onim koji to žele da postanu, da uđu u legalne tokove. Znate sami da ima mnogo proizvođača koji možda i ne znaju koje sve standarde treba da ispoštuju da bi mogli da se nađu možda i u velikim supermarketima. Mi smo okupili preko 5 predavača koji su na razne teme pomogli našim polaznicima da dođu do pravih informacija upravo kome treba da se obrate, da Privredna komora Srbije može u mnogome da im pomogne, da postoje i nacionalni i internacionalni fondovi gde može da se aplicira za sredstva i da to nije jedna nemoguća misija, nego prosto treba krenuti od početka, informisati se i da svako može da postane proizvođač, nebitno da li ajvar u pitanju ili zimnica ili neki drugi proizvod. Za Srpsku kraljicu ajvara za 2019. godinu proglašena je Suzana Kostić iz ekipe Kostić iz Kuršumlije. Pored prestiža za ovu porodicu sa juga Srbije, titula šampiona nosi veliku preduzetničku šansu. Ako je dobro iskoriste, može da bude i temelj uspešnog biznisa. To je upravo uspeh kojim se i mi dičimo. To je svojevrstan način promocije naših pobednika. To smo uspeli prvi put u ovoj sezoni da uradimo. Kažem, uz pomoć naših partnera, jedan veliki proizvođač je proizveo taj ajvar za nas. On se našao na policama supermarketa već negde polovinom septembra, a u stvari je proizveden po receptu prošlogodišnjih pobednika, odnosno ekipe Kucke iz Brusa. Mi planiramo da nastavimo tu tradiciju i da promovišemo naše pobednike na taj način, pa će se već današnji aktualni najajvar majstor imaće tu čast zapravo da u 2020. u jednoj graničnoj seriji se proizvede njegov ajvar.
U prethodnih 5 sezona karavan izađenjem i na teglu obišao je 130 gradova širom Srbije, imao oko 2500 takmičarskih ekipa i 15.000 učesnika kojima je obezbeđeno oko 65 tona paprike. Takmičari su ispekli preko 600.000 komada paprike i napunjeno oko 25.000 tegli ajvara, a manifestaciju je do kraja 5. sezone posetilo čak 500.000 posetilaca. Samo u protekloj godini karavan je ostvario rekordnu posetu od 200.000 ljudi. Za 7. sezonu organizatori već planiraju povećanje broja takmičara i internacionalizaciju karavana, koma će se verovatno pridružiti ljubitelji ajvara iz Makedonije, Bugarske, Mađarske i drugih komšijskih zemalja.